Beogradski glumci Olga Odanović, Anastasija Mandić, Vučić Perović i Milan Kalinić izveli su u Prnjavoru pozorišnu predstavu Idealna polovina, povodom obilježavanja 24. marta Dana opštine. Odanovićeva, koja u predstavi igra ulogu majke, kaže da je u današnje vrijeme veoma teško naći idealnu polovinu, odnosno srodnu dušu. Generalno ova predstava se bavi ljudima koji traže svoju srodnu dušu, jer danas zaista nije vrlo lepo korespondira sa današnjim vremenom, zato što stvarno mislim da ljudi danas nemaju ni vremena da se posvetite, da nađete nekoga ko vam odgovara zbog posla, zbog ovoga, zbog onoga itd. I onda kad se nađu, zato nam se danas i brakovi, ja mislim, ovako i raspadaju, nažalost, tako često, zato što ljudi nemaju vremena jedan za drugoga, i to je otprilike tema te predstave. Glumac Milan Kalinić kaže da ljudi vole ovu predstavu, jer u njoj mogu pronaći sebe i prepoznati svoje svakodnevne probleme, posebno zbog činjenice da se o tome govori na duhovit način. On smatra da nije lako naći idealnu polovinu u životu. Pa ja mislim da svako ima svoju polovinu negde na kugli zemaljskoj, u nekom kutu, svako od nas. E sad, da li to može se nazove idealna, da li to možda prejaka reč, ali svako od nas ima negde svoju polovinu koja je najviše odgovore, savršenu neku polovinu. E sad samo treba imati dosta sreće naći ko je pronađe, ko uspe, ko zna to da prepozna ili ko slučajno nabasa na nju, taj je srećan čovjek. Predstava Idealna polovina biće odigrana i 26. maja u Bijeljini u okviru pozorišnog festivala Dani komedije.